Poljska će napraviti minska polja na svojoj istočnoj granici, javila je poljska televizija. Minska polja biće deo kompleksa inženjerijskih objekata, istočni štit, koji poljska vojska pravi na istočnoj granici zemlje. U 13 časova počet će vežbe na poligonu u Ožišu gde će doći premijer Donald Tusk. Vežbe su vezane za proveru elemenata istočnog štita, navodi se u saopštenju. Također se precizira da su elementi koji će danas biti testirani betonski ježevi, protivtenkovski rovovi i minska polja. Planirano je da se oni kasnije iskoriste za opremanje istočnog štita. Ranije su poljske vlasti planirale da počnu izgradnju istočnog štita početkom naredne godine, ali su potom odlučile da radovi počnu ranije. Ovaj štit je trebalo da počne da se gradi početkom sljedeće godine, ali u skladu sa obećanjima Ministarstva narodne odbrane, već ove godine treba da budu izgrađeni i postavljeni prvi elementi. Navodi se u saopštenju, ranije je predsjednik Rusije Vladimir Putin u intervju američkom novinaru Takeru Carlsonu detaljno objasnio da Moskva ne namerava da napada zemlje NATO-a i da to nema nikakvog smisla. Ruski lider je primetio da zapadni političari redovno zastrašuju svoje stanovništvo izmišljenom ruskom pretnjom kako bi skrenuli pažnju sa unutrašnjih problema, ali pametni ljudi savršeno shvataju da je to laž.